Mladi zrenjaninci učestvovat će na jednom zanimljivom kampu. U pitanju je zimski olimpijski sport, sankanje. U prostorijama Sportskog saveza grada Zrenjanina održan je sastanak na kome su prisustvovali predstavnici Bobi Sankačkog saveza Srbije Boris Rađenović i Dušan Radišić, kao i predstavnici Sportskog saveza i Saveza za školski sport grada Zrenjanina, Simo Salapura i Jovan Lekić. Na ovom sastanku ozvaničena je saradnja između Bobi Sankačkog saveza Srbije i Sportskog saveza grada Zrenjanina na popularizaciji ovog sporta u našem gradu, kao i uključivanje đaka i trenera sa teritorije grada u aktivnosti Međunarodne Bob i Sankaške federacije. Pa osnovni je razlog što želimo da deca s područja grada Zrenjanina idu na kamp koji organizuje Međunarodna Sankaška federacija u saradnji sa Sankaškom federacijom Srbije. U kamp koji je promocija sankanja na prirodnim stazama. Znači, u svijetu je popularno sankanje na vještačkim stazama, popularno je to i olimpijski sport, međutim, Međunarodni olimpijski komitet u saradnji sa Međunarodnom sankaškom federacijom hoće da promoviše i da popularizuje ovaj sport koji je u stvari neka vrsta budućnosti zimskih sportova, pošto je jeftin, veoma jeftin, atraktivan, a bezopasan. Kod nas skijaški i zimski sportovi su popularni samo onim predelima gde ima snega i gde su planine. Kažite nam, gde smo mi u odnosu na Evropu i svet? Sad ću vam reći, jeste, zimski sportovi su popularni tamo koji ima planine. Međutim, sad ću vam reći samo jednu činjenicu. Slovenija je uvijek bila, da kažem, na ovim područjima promotir zimskih sportova. Konkretno što se tiče boba, mi smo daleko ispred Slovenije. To znam zato sam predsjednik i Bob Saveza Srbije. Švedska je zimska vele sila. Što se tiče boba, tu smo mi daleko ispred njih. Znači, mi smo u skijanju, ali ja računam da će mi u sankanju uz fin rad, uz finu podršku države i uz finu podršku grada Zrenjanina i Međunarodne sankaške federacije, da ćemo isto vrlo lako pomaći se iz ovoga sad gdje se nalazimo u samom dnu, da ćemo se pomaći prema vrhu. Već krajem oktobra planirana je prva akcija kada će četvoro zrenjaninaca sa pratiocem učestvovati na petodnevnom kampu na severu Italije. Motivi su mu bili uglavnom prijateljski, znači prijateljski, sve je počelo tako na nekoj prijateljskoj osnovi, kao ajde da im ustupimo prostor za poligon za Bob. Na konto poligona je sve cijela saradnja i počela i evo, saradnja se nastavlja, počinje sankanje sada da se onako da se malo jače bodri, da se malo jače forsira. Sankanje će biti nešto novo potpuno kod nas, a pristupačno za sve građane. Zrenjaninci će imati tu čast da učestvuju na jednom prestižnom kampu. Da, Zrenjaninci će učestvovati na kampu, to je kamp, da kažemo, onako, ajde, prva neka, onako, najminimalnija selekcija, znači, baš da se vidi da li neko dete može ili ne može, ali u suštini, jeste, Zrenjaninci će imati tu privilegiju da probiju led po pitanju toga. Prvog vikenda novembra naš grad posjetiće i karavan Međunarodne Bobi Sankaške federacije izvršiti prezentaciju urbanog sankanja u našem gradu. Zavrti čigru, započni igru. Školica sporta čigra predviđena je za decu uzrasta od 3 do 10 godina, a sa decom će raditi diplomirani profesori sporta i fizičkog vaspitanja Jovana Marković i Tamara Simić, koji su takođe i nosioci licence NTC sistema učenja. Osnovni program se sastoji iz 3 treninga nedeljno, po 60 minuta i to. Gimnastika sa korektivnom gimnastikom, osnove bazičnih sportova, sportova sa loptom i borilačkih sportova, poligoni spretnosti, ritmika i ples. Školica čigra je prva u Srbiji koja će raditi sa licencom NTC sistema učenja. Trenizi će se odvijati u Domu borilačkih sportova Partizan u Zrenjaninu. Novo u školici sporta čigra. Od oktobra meseca otvara se nova grupa na Bagljašu u medicinskoj školi. Pored 3 standardna treninga u Domu borilačkih veština, školica sporta čigra jednom nedeljno svoje polaznike vodi i na gradski bazen. Sve informacije mogu se dobiti na telefone 064 24 88 399 i 069 222 0628, kao i na Facebook stranici Školica sporta Čigra.